Ne damo državu. Zapad je licemjeran, a Bosna je nepravdom okovana. Poruke su građana samo dan nakon obilježavanja Dana državnosti. Nezadovoljstvo građana čini se ne odlazi s ulica naše zemlje. Novi protesti i novi zahtjevi. Okupljeni građani stava su da Zapad obećava uzaludno, a da ništa ne rješava. Kritike su upućene i domaćima, političarima. Pojedinci su ih prozvali evropskim marionetama, igraju, kažu kako stranci diriguju. Cilj protesta je da se pokaže vlastima da Bosna i Hercegovina nije upitna te da se očuva državni suverenitet i teritorijalni integritet. Poziva se i na sveobuhvatnu ustavnu reformu. Ovdje je država u pitanju, ovdje je u pitanju jedan kabadahijski odnos visokog predstavnika Kristijana Šmita. On personalno nas puno niti opterećuje, niti nas plaho interesuje. Nas zanima država Bosna i Hercegovina i zanima nas pristup OHR-a kao međunarodne institucije koja je zadužena za implementaciju Dejtonskog mirovnog sporazuma, a bolje rečeno, kako vidimo, nesporazuma. Između istoka i zapada, obećanja i laži, Bosna i Hercegovina treba odabrati svoj pravac, poruka je građana. Svoji na svome, ako nemamo izbor da na zapad neće, a znamo već pretenzije istoka. Kako ćemo to postići? Postići ćemo tako što ćemo tražiti pojedince iz svih stranaka koji neće imati podanički mentalitet prema i zapadu i istoku, nego će raditi na osnaživanju naše države. Od BH vlasti traže brži nastavak euroatlantskih integracija, a visokog predstavnika kritikuju zbog izmjena izbornog zakona kojima se, kako kažu, produbljuju etničke podjele. Ne damo našu državu, Bosnu i Hercegovinu, za nju se borimo. Ona da bude jedinstvena, kao što je bila i ranije. Ne damo ni Šmitu, ni izdajnicima. Ovdje sam bio 4.4.1992. godine, kad je sve počeo. Evo sad opet dolazim 26.11.2022. i da pokušavam nešto promijeniti u svakom slučaju. Mi smo danas došli ovdje da kažemo ne apartheidu. Znači, mi smo protiv ovoga što je Šmit donio. Ovo nema veze ni sa jednom demokratijom. Mi se zalažemo za građansko pravo, za jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu. Upravo zbog ovoga, za cjelovitu, nedjeljivu Bosnu i Hercegovinu. Poručuju i da građani neće nasjesti na jeftine trikove kada je riječ o kandidatskom statusu Bosne i Hercegovine, dok joj Evropska unija istovremeno uzima mladost. Mi znamo da institucije Bosne i Hercegovine ovakve kakve jesu, skrojene su po Dejtonskom mirovnom sporazumu i ponovo zato najveća odgovornost mora se adresirati međunarodnim institucijama. Poručeno je također da se neće dozvoliti knjiženje državne i vojne imovine u korist nosilaca secesionističkih politika. Pozvali su na sveobuhvatnu ustavnu reformu kroz stvarno provođenje presuda Evropskog suda za ljudska prava, prvenstveno presude u slučaju Zornić, potom i svih odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Mi moramo da tražimo put po presudama u Strasburu, a to je put kakav je svaka evropska država radila. Znači, one standardne kakve su namjestili u svojim državama, zašto ih maše u našoj državi. Žele nas u Evropskoj uniji, imali smo u junu prošle godine i rezoluciju, sve rade mimo te rezolucije. Na proteste je izašlo nešto više od 100 građana. Poruke su uglavnom upućene međunarodnoj zajednici. Mirna Bosna, miran Balkan, poručili su.